U Sarajevu, u sali državnog parlamenta svake godine isti spisak želja, na Tuzlanskim ulicama svake srijede samo jedna želja. Radnici preko 20 firmi pred pravosudnim institucijama u Tuzli traže samo svoja prava. Kantonalna vlada je formirala radnu grupu koja bi trebala sačiniti plan i program rješavanja statusa radnika fabrike obuće AIDA. Radnici danima čekaju taj dokument i nadaju se da će biti u njihovu korist. Da li možemo izgubiti nešto kad potpišemo? Da li možemo dobiti nešto kad potpišemo? To moramo dobro uzeti taj papir i dobro edukata naći otići da vidimo šta nam se nudi. A što se tiče fabrike, fabrika ne radi, vidjeli ste sami radila 1000 pari. Od 1000 pari direktor je optužio radnike da su ukrali 24 para, što je apsurdno. Fabrika namještaja Konjuh iz Živinica započela je sa finansijskom konsolidacijom, a radnici su nakon otvaranja računa očekivali finansijsku pomoć za repromaterijal. Račun je otvoren prije 2 mjeseca. Mi smo se nadali da će premijer Vučić da će nam pomoći oko ove finansijske konsolidacije, da će nam dati neki novac. Ne da nam daju novac onako, nego da nam daju neke pojedemce kako bi mogli krenuti kupiti repromaterijal. Znači što se tiče posla Konjuha i kupaca ima dolaze, ali je problem sa što mi ne možemo ispoštovati sa repromaterijalom. Radnicima Konjuha treba sad samo pomoć, otvoreni račun. A šta vredi otvoren račun ako vi nemate sredstava na tom računu? Dakle, ovdje vlada TK mora pomoći sa finansijskim sredstvima. Situacija ne ide nabolje ni u Livnici Čelika, koja je u vlasništvu vlade. Livnica ne može da radi samo zbog građevinske mafije. Treba je ukloniti odande, zato što je na atraktivnoj lokaciji, zato što je taj plac izuzetno profitabilan. Znači, ovdje treba samo građevinska mafija da pravi tržni centar, pravi stanove, a da poruši jedan proizvodni objekat. Na protestima su danas bili i radnici firme Tuzla Kvarca, koji su zajedno sa ostalima podržali hapšenje Bahira Imamovića, pomoćnika ministra industrije u kantonalnoj vladi. Kazali su da i u ostalim ministarstvima ima sličnih Imamoviću, a koji trebaju biti procesuirani.